detaljnog istraživanja koje se tiče vrijednosti izazova mladih ljudi u Crnoj Gori. Istraživanje je radio Forum NEU u saradnji sa De facto Consultancy agencijom, a uz podršku Direktorata za mlade Ministarstva sporta. Ja sam Tamara Čirgić u ime organizacije Forum NEU, a sa mnom danas na konferenciji su magistar Nenad Koprivica, generalni direktor Direktorata za mlade Ministarstva sporta, dr. Olivera Komar, vlasnica agencije De facto Consultancy i Ivan Malešević, politikolog u ime agencije De facto Consultancy. Prije nego dam riječ učesnicima konferencije, htjela bih da vam pravim kratak uvod zašto uopšte istraživanje o vrijednostima i stavovima i izazovima mladih ljudi u Crnoj Gori danas. Imajući u vidu javnu retoriku, budući kao organizacija koja već 15 godina radi isključivo sa mladim ljudima, prateći javnu retoriku za mlade, u posljednje vrijeme priča o mladima, možemo kažemo, se svodi na dva nivoa, ili se vide kao problem u društvu, pa se izvještava o njima na taj način, ili se vide kao budućnost ovoga društva. Razliku koju mi pravimo je da mlade vidimo kao sadašnjost i kao potencijalu koji danas treba ulagati da bi ih imali za budućnost. I ono što je nama važno je bilo ovim istraživanjem ispitati kakve oni stavove vrijednosti imaju i sa kakvim izazovima se suočavaju današnje društvu kad se na njih vrši uticaj sa raznih strana. Znači, moramo imati u vidu da je to period adolescencije, taj ranjivi prelazak iz djetinjstva u zrelo doba, imamo uticaj porodice, uticaj škole, uticaj medije, uticaj vršnjačke grupe, uključujemo i socijalne medije, naravno, i mi smo pitali srednjoškolce u 7 opština u Crnoj Gori kako se oni sa svim tim snalaze, kako gledaju na neke stvari i nadamo se da će rezultati koje ćemo danas predstaviti služiti kao osnova svima onima, mi bismo željeli da služe kao osnova svima onima koji će da rade sa mladim ljudima jer mislimo da daju dosta prostora za rad.